Upravo zbog toga što smo imali veliku pomoć Republike Srbije u svakom pogledu. Uspeli smo da se organizujemo i uspeli smo da proteklu godinu provedemo u profesionalnom smislu u jednom stabilnom funkcionisanju. Tako da nijednog trenutka naši zdravstveni osiguranici i svi oni koji su imali potrebu da se nama obrate u smislu rešavanja njihovih zdravstvenih problema, mi smo uspjeli da to sprovedemo na jedan vrlo visok profesionalan način, otprilike rekao bih funkcionis funkcionisali smo veoma stabilno.